Na Univerzitetu Metropolitan 15. novembra održano je takmičenje za Grizi. Takmičenje je naš univerzitet organizovao u saradnji sa kompanijom System-i Apple Solution Experts. Takmičari su imali zadatak da kreiraju idejno rešenje na temu Zagrizi za budućnost, koristeći se Apple-ovim programima Keynote, Final Cut Pro, Photobooth i GarageBand. Na samom takmičenju učestvovalo je 13 timova iz različitih delova naše zemlje. Takmičari su imali ukupno 6 sati vremena da kreiraju idejno rešenje i pripreme se za veliko finale. Komisija koju su činili Ivan Stepanović, izvršni direktor System-i kompanije, i profesori sa Fakulteta digitalnih umetnosti Univerziteta Metropolitan, Rastko Kukić i Aleksandar Čelar, imali su težak zadatak, a to je da prvenstveno od 13 radova izaberu 5 kojima će dati priliku da u velikom finalu isprezentuju svoju ideju. Jedan od najmlađih učesnika takmičenja, Nikola Krstić, zadivio je prisutne svojim znanjem i sasvim zasluženo zauzeo 3. mesto. Kompanija System-i je Nikolu nagradila posebnim vaučerom od 10% popusta na Apple-ove proizvode. Tim broj 9, učenici Prve Niške gimnazije, Stevan Sremac, Dušan Dimić, Mario Damjanović, Andrija Radivojević i Aleksandar Stojov, osvojili su 2. mesto sa idejom motivacionog videa koristeći se tehnikom stop motion u programu Final Cut Pro. Učenici su od kompanije System-i bili nagrađeni iPodom, kao i vaučerom od 10% popusta na Apple proizvod. Pobednici takmičenja tim broj 8 iz Tehničke škole 15. maj iz Prokuplja, Katarina Jovanović, Aleksandar Stevanović, Jovan Mladenović i Antonio Janković, su na temu Zagrizi za budućnost odgovorili motivacionim videom koristeći se programom Final Cut Pro. Svaki član tima je dobio od našeg univerziteta 1000 evra vaučer za 4-godišnje studije na našem univerzitetu i iPad, kao i vaučer od 10% popusta na Apple proizvode kompanije System-i. Univerzitet Metropolitan ima dugoročnu saradnju sa kompanijama Mondelez International i Knjaz Miloš, koji su i ovog puta obezbedile osveženje za prisutne na takmičenju za Grizi. Mi smo članovi tima Tesla. Naša ideja bila je da predstavimo i da podstaknemo mlade da veruju u sebe i da veruju u tome da mogu ostvariti svaki svoj san. Za ovo takmičenje spremali smo se onog dana kad smo dobili temu. Kao pobednici dobili smo iPad mini i vaučer od 1000 eura. Dolazimo iz Prokuplja, Tehnička škola 15. maj. Velika čast mi da ispred kompanije System-i danas na Metropolitan univerzitetu prisustujemo jednom predivnom skupu koji pokazuje samo koliko je bitna naša omladina i koliko se trudi da pokaže da su tehnologije nešto što nije nedostižno i da su oni u trendu sa svime. Metropolitan univerzitet je organizovao jedno takmičenje koje se zove Zagrizi, čiji smo mi inače partner. Obezbedili smo učenicima jedne divne nagrade. To su za prvo mesto išla besplatna školarina i iPad uređaj. Ja se samo nadam da su svi bili zadovoljni jer je bilo jako teško odrediti ko je pobednik. I eto, mogu samo da najavim da će se saradnja sa Metropolitan univerzitetom nastaviti i želim svima sve najbolje.